Ovakav vid saradnje, prema riječima direktorke osnovne škole Njegoš Novke Milošević, nije uobičajen u Crnoj Gori. A to je stvarno jedna saradnja koja je između nastavnog i vannastavnog osoblja i učenika u malo većem broju nego što je to uobičajeno kad dvije škole sarađuju i kada zapravo naprave neku vrstu pobratimstva. Mi smo škola koja imamo više pobratimstava, međutim ovo nam je jedno od najplodonosnijih i nadam se u narednom periodu da ćemo intenzivirati u onom stručnom smislu kako bismo doprinijeli i poboljšanju prosvjetne ideje i misli i prakse kroz neki naš rad. Danas nam dolaze 25 nastavnika i vannastavnog osoblja i dolazi nam 21 učenik. Učenici će se sa našim učenicima revijalno takmičiti u košarci, odbojci i šahu, dok će nastavno osoblje i vannastavno se družiti. Direktor osnovne škole Ristan Pavlović iz Pljevalja, Dragan Tošić, izrazio je uvjerenje da će ove posjete postati tradicionalne. Prije dvije godine smo se bratimili, ili možda li bolje rečeno pobratimili. Prošle godine u aprilu također kolektiv škole i učenici su bili u Pljevljima. Evo mi smo danas ovdje da uzvratimo posjetu i nadam se da će to postati tradicija. Učenici škole Njegoš pripremili su svojim vršnjacima zanimljiv program. Da li voliš da se družiš sa drugom djecom na ovim susretima? Da. I šta radite obično? Igramo razne sportove, igramo šah, košarku i družimo se tako. A šta ste im za danas pripremili? Danas ćemo igrati šah s njima, igrat ćemo košarku. Ne znam. Volim. Bili smo tamo u Pljevlja i dobro je bilo. Nabavio sam nova prijateljstva i mnogo novih drugova i tako. A šta ste im za danas pripremili? Pa, prvo će djevojčice da igraju s njima odbojku, onda ćemo, igramo košarku i imamo šahovsku sa oblike 4 učenika koji će da igraju. I onda imamo ručak i da imamo kroz njima šetamo kroz grad da se družimo. Posjeta je realizovana u sklopu povelje o saradnji potpisane u novembru 2013. godine.